Za godinu dana od formiranja Nacionalni komitet za borbu protiv govora mržnje u svojoj kampanji već ima podršku i saradnju 8 državnih institucija i 10 nevladinih organizacija. Pored edukacije mladih da znaju kako da se bore protiv govora mržnje na društvenim mrežama, oni sprovode konkretne akcije na sportskim priredbama. Fudbalski derbi kao i posljednji košarkaški derbi upravo su obeleženi sloganima peta lična nasilja, odnosno huliganima i sve ono što zapravo treba celo društvo da prenese kao poruku. Klubovi nam se sami sada javljaju, posljednji je primjer rukometnog kluba Partizan koji želi da kroz svoje akcije i svoje utakmice podrži ovu kampanju, te negde naš zadatak da koordiniramo sve te napore, da pomognemo ne samo mladim ljudima već i drugim činiocima u društvu kako da naše ideje budu objedinjene i samim tim da naša sinergija bude bolji i da efekti budu veći. Aktivisti kluba za osnaživanje mladih 018 Niš u konferencijskoj sali hotela Aleksandar organizovali su promociju nacionalnog programa boraca protiv govora mržnje. Vređanje, napadanje različitih društvenih grupa kao što su recimo Romi, kao što su LGBT populacija, mržnje prema muslimanima, mržnje prema hrišćanima, znači sve ono što je različito. A poziva se kroz pisanje ili priču na linč, na sve te neke negativne stvari. To smo prepoznali kao veliki problem i prosto smo rešili da se borimo protiv toga. Kampanja protiv govora mržnje ima regionalni karakter jer obuhvata i mlade iz nevladinog sektora Republike Makedonije koji su prepoznali značaj ovog projekta. Kad prepozna jedan čovek govor mržnje, kad prijavi to na Facebooku, nikomu ništa, ali kad 10 ljudi prijave govor mržnje na internetu, to se odmah sankcionira, se razgleda i to se sankcionira. To se tako radi. Zato mi radimo ovaj program da ne samo da napravimo borci protiv govor mržnje, jednostavno tuku da ih svržimo, da napravimo mrežu na borci protiv govor mržnje. Program borci protiv govora mržnje međunarodnog je karaktera jer se sprovodi u Srbiji, Makedoniji i Turskoj, a ima podršku Evropske omladinske fondacije i Saveta Evrope.